U toku su radovi na izgradnji potpornog zida na lokalnom putu Blatnica-Očauš u mjestu Klam, dužine oko 120 metara. Radovi na izgradnji se vrše u sklopu redovnih programskih aktivnosti, a koje je finansirala opština Teslić, a sve s ciljem da trajno saniraju ovaj dio puta kojeg je potkopala nabujala rijeka. Ozbiljni radovi koji bi trebali trajno da saniraju ovaj dio puta koji je nastao potkopavanje puta od strane nabujale rijeke koja se povremeno u toku godine javlja. Nažalost, ovo je trebalo mnogo ranije raditi, ali su kašnjenja nastala zbog kasnog usvajanja budžeta i kasnog usvajanja programa od strane Skupštine opštine Teslić. Međutim, evo, zahvaljujući dobrom vremenu i povoljnim vremenskim uslovima, ovi radovi su u toku i bit će završeni za nekoliko dana, tako da će ovaj dio vodotoka biti trajno sanirani put u potpunosti bezvijedan. Ova dionica puta je veoma frekventna, koju svakodnevno koristi veliki broj automobila, kamiona kao javni prijevoz đaka i radnika, naglasio je načelnik opštine Teslić Milan Miličević.